kraljevi španskog i ostravskog fudbala, najjači gladijatori ispod obruča sa obe strane Atlantika, najbrži cirkus na svijetu, šljaka, beton, trava, najbolje lige, najveći sportisti, najljuća rivalstva na svijetu i sve to u MTEL-u na 6 Sport Klub kanala i to u osnovnom IPTV paketu bez dodatne naknade. MTEL Open, otvoreno za sve.